A demobiliziranim borcima uskoro bi trebalo biti isplaćen dug na ime naknada za vrijeme nezaposlenosti iz 2008. godine. Sumu od 10,5 miliona maraka osigurao je Federalni zavod za zapošljavanje. Ovo se ne odnosi na Sarajevski i Bosansko-Podrinski kanton. Federalni zavod i kantonalne službe za zapošljavanje duguju demobiliziranim borcima 20 miliona i 600 hiljada maraka. Polovica ove sume uskoro će biti isplaćena. Evo i načina na koji će to biti urađeno. Moramo sa 6 stavki iz Federalnog zavoda prebaciti na stavku za... Ja se nadam u roku od mjesec dana da možemo sve završiti. I federalna vlada ima dug prema demobiliziranim borcima. To je 14,4 miliona maraka predviđenih budžetom, već je isplaćeno oko 4 miliona. No nadležno ministarstvo uskoro će rješavati probleme nekoliko hiljada demobiliziranih boraca koji su 2002. godine uz otpremninu otpušteni iz vojne službe. Naime, tada su birali između penzije i 6 do 10 hiljada maraka otpremnine, ali i pokretanje vlastitog biznisa. No samo su ga rijetki pokrenuli. Tad je bila dobra namjera. I ti ljudi su bili oduševljeni. Ja se sjećam kao zastupnik, mene su sretali i pitali zašto baš ti ljudi da su dobili 10.000, što ja nisam kao demobilisani borac. U tom momentu oni su bili privilegovani. Međutim, pa 10.000 dobiju. Određeni su dobiju 10.000. Ali oni nisu znali, uredba je posle donesena, oni nisu znali da će time biti limitirana njihova prava kada je u pitanju uredba i nešto što je povoljnije, penzionisanje i tako dalje. Za ove probleme demobiliziranih boraca krivci su prethodna federalna vlada, ali i parlament, kaže ministar Heles. Očito, kaže, nije bilo bolje da se ovo riješi.